Otkrivaju se najveće afere. Hrkalovićeva progovorila o atentatu na Vučića, Belivuku i Saletu Mutavom, pa teško optužila Stefanovića. Hrkalović navela da je ne bi začudilo da sazna da je upravo Stefanović plasirao neistine o njoj. Dijana Hrkalović, bivša državna sekretarka MUP-a, predočila je javnosti svoju stranu priče o događajima koje se stavlja na teret iz svoje prošlosti. Hrkalovićka je u intervju za Objektiv istakla da je sadašnji ministar odbrane, prethodno ministar unutrašnjih poslova, Nebojša Stefanović, neovlašćeno prisluškivao predsjednika Aleksandra Vučića. Čitao je transkripte njegovih razgovora, mimo predsjednikovog znanja, njemu iza leđa. Tražio je da mu se dostavljaju ti transkripti. Nije preduzeo kontraobaveštajnu zaštitu predsjednika, niti je obavestio BIA da oni preduzmu mere. Tamo gdje ima prisluškivanje i čitanje tuđih komunikacija neovlašćeno, tamo ima svega, istakla je ona. Hrkalovićka nije bežala ni od sopstvene odgovornosti. Postoji i moja odgovornost. Ja ću sama da kažem, nisam ja Stefanović. Moja greška i krivica je, a to sebi neću nikada oprostiti, što tada nisam pozvala predsjednika da ga pitam da li vas je ovaj obavestio tome i tome. Ja sam sve vrijeme imala utisak da ministar obaveštava predsjednika i sprovodi njegovu kontraobaveštajnu zaštitu po zakonu, pojasnila je bivša državna sekretarka. O tvrdnjama da je umešana u pomenute radnje, Hrkalovićeva je odgovorila. Umalo nisam dobila i moždani srčani udar zbog navoda da sam umešana u to. Preplakala sam dane i noći i nedelje, srce mi je prepuklo. Toliko se divim i toliko poštovanja osjećam prema predsjedniku da su mi ti navodi nanijeli neizreči bol. Hrkalović je navela da je ne bi začudilo da sazna da je upravo Stefanović plasirao i ove neistine. Treba da uzmemo sve ove medijske napise o meni, odstranimo 20% potpunih neistina i za onih preostalih 80% umjesto mog imena stavimo ime Nebojše Stefanovića i tada ćemo doći do istine, rekla je ona. Hrkalović je mišljenja da su aferu Jovanjica montirali Stefanović i Slobodan Milenković, mali Senta. Mislim da je to bilo u dogovoru sa stranim službama. Upletoše Andreja Vučića ni krivog ni dužnog u to. Kada je uhapšen Predrag Koluvija na autoputu, šta je tamo radila beogradska policija van teritorije za koje je nadležna? Zašto nisu otvorili operativnu obradu? Čujem da sad on radi drogu, ovdje čisti, ovdje radi. Jedva čekam kada se to otkrije, šta će tad opozicija da priča o njemu i da li će im i tada biti heroj, rekla je Hrkalović o Milenkoviću. Hrkalović kaže da je Nebojša Stefanović štitio i Belivukov klan, a da ona Veljka Belivuka ne poznaje. Belivukov klan je štitio niko drugi do Nebojša Stefanović lično. Štitio ga je dok je predsjednik Vučić nije saznao za to i dok ih nije sve pomnožio sa nulom. Ja prezirem tog čovjeka, ništa manje nego on mene. Bilo je priča da je hteo da me ubije. Moj prezir prema njemu traje posljednjih 6 godina. U novembru 2019. ubijen je moj prijatelj, vođa navijača Partizana, Kića Marković. Tada sam dobila potpuni nervni slom. Niko živi me neće uveriti da Belivuk nije organizovao to ubistvo, ističe Hrkalović. Ona je dodala da nije poznavala ni Aleksandra Stankovića i da je laž da je trebala da bude kuma na njegovom venčanju. Bivša državna sekretarka podijelila je svoje saznanja o vođi kajačkog klana Radoju Zviceru. On je surovi psihopata i da ima nevjerojatnu logistiku za ubistvo, pogotovo što ima političku podršku crnogorskih vlasti i ko zna čih još, te da je upravo on predstavljao najveću prijetnju po život predsjednika Aleksandra Vučića. Bila sam užasno zabrinuta i uplašena. To je nikada ozbiljnija prijetnja po njegov život. Izluđivalo me je i nerviralo što su pojedinci govorili da je to prenapumpano. Htjela sam da im kažem, rođaci, koliko vi pojma nemate, ističe ona. Dijani Hrkalović se sudi za trgovinu uticajem, a ona o tom suđenju kaže, konačno je došlo vrijeme da sud upita Nebojšu Stefanovića za opstruisanje dokaza u slučaju ubistva na šinama, a ne meni ili neke druge nevine pojedince. Došlo je vrijeme da on konačno preuzme odgovornost za svoje postupke i kao moj bivši šef i kao muškarac, a ne da ja robijam zbog njegovih nedjela, navodi Hrkalovićeva. O promjeni advokata i angažmanu Vladimira Đukanovića Hrkalović kaže, shvatila sam da samo u Vladu Đukanovića mogu da imam apsolutno povjerenje i budem sigurna da on to neće zloupotrijebiti.
Osvrćući se na odlazak iz MUP-a 2019. Dijana Hrkalović je rekla: "U maju 2019. puklo mi je debelo crevo, doktorka sam imala 7 teških operacija, jedva sam preživjela. Lekari su mi rekli da je do toga došlo zbog stresa, a meni stres nisu proizvodile moje poslovne aktivnosti, već percepcija nepravda i psihičko zlostavljanje od Stefanovića, koje je trajalo godinama i kulminiralo od 2018. pojasnila je bivša državna sekretarka. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je danas povodom optužbi bivše državne sekretarke Dijane Hrkalović na račun ministra Nebojše Stefanovića da će ona čim institucije urade svoj posao uraditi svoj deo. Nakon otvaranja implantološko-istraživačkog centra, Brnabić je kazala novinarima da veruje institucije, vladavinu prava i da veruje da će institucije preduzeti sve što treba da preduzmu i da će posle toga ona preduzeti sve iz svoje nadležnosti predsjednice vlade. Ja nisam tužilaštvo, nisam sud, Srpska napredna stranka je stranka koja je tu da gradi institucije Srbije, da sprovodi reformu oblasti vladavine prava kao što smo i pokazali kada smo izgurali ustavne amandmane za nezavisno pravosuđe i samostalno tužilaštvo", rekla je premijerka. Hrkalović, koji se sudi za trgovinu uticajem, je u intervju za dnevni list i portal Objektiv između ostalog optužila bivšeg ministra unutrašnjih poslova Nebojšu Stefanovića, koji je aktualni ministar odbrane, da je štitio grupu Veljka Belivuka i učestvovao u prisluškivanju predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, prenosi Beta.